Pa evo, želim vas obavijestiti da smo upravo predali krivičnu prijavu koju je potpisalo 33 poslanika opozicije u Narodnoj skupštini. Dakle, 33 poslanika, svi zajedno smo podnijeli krivičnu prijavu protiv Željke Cvijanović, predsjednice vlade, i protiv Zorana Tigeltije, ministra financija. Krivična prijava se odnosi na neustavno, suprotno ustavu, donošenje odluke o kreditnom zaduženju od 300 milijuna dolara. Budući da ustav je eksplicitan da o kreditno zaduženje može da vrši samo Narodna skupština i niko drugi u njeno ime, mi potpuno svjesni težine ove odluke koja je počela da postaje pravilo. Da vas podsjetim, u revizorskom izvještaju za 2014. godinu Republički revizor je utvrdio da su neustavno i nezakonito djelovali Ministarstvo poljoprivrede, zbog čega je dobilo negativan revizorski izvještaj, zbog kreditnog zaduženja, i Ministarstvo zdravstva zbog izdavanja garancije. Isto tako neustavno, to isključuje nadležnost Narodne skupštine. Mi smo iscrpili sve pravne mogućnosti, demokratske mogućnosti da borimo protiv neustavnosti i nezakonitosti u režiji vlade Republike Srpske. Time potpuno demantujemo sve tvrdnje o nekom anarhičnom djelovanju i organizovanom djelovanju Republike Srpske radi rušenja njenog ustavnog poretka. Mi želimo da štitimo ustavni poredak. Tražili smo zaštitu Ustava Republike Srpske, njenog ustavnog uređenja, od Ustavnog suda apelacijom kod Ustavnog suda. Na to još nismo dobili odgovor i nismo imali drugog izbora nego da podnesemo krivičnu prijavu protiv onih koji su bili akteri, ključni akteri donošenja ove odluke. Predsjednice vlade koja je tu odluku potpisala i ministra financija koji je predložio ovu odluku i istovremeno potpisao ugovor o kreditnom zaduženju. Mi smo na temelju toga sa timom pravnih eksperata sačinili krivičnu prijavu protiv njih. Ona se odnosi na rušenje ustavnog poretka. Podnijeli smo krivičnu prijavu. Mislimo da postoji osnovna sumnja da su potrebama najmanje dva člana krivičnog zakona počinili krivično djelo i tražimo njihovo krivično gonjenje. Da li će tužilaštvo Republike Srpske u ovom predmetu dati naredbu provođenja istrage, da li će na osnovu naše podnesene krivične prijave podignuti optužnicu protiv lica, to je sad stvar na pravosuđu. Uglavnom, mi insistiramo da se ova stvar raščisti, jer je krajnje ne samo nemoralno, nego i opasno da vlada Republike Srpske donosi odluke o zaduženju koje neće vraćati oni lično kao članovi vlade, nego će vraćati svi građani zahvatom u njihove džepove kroz poreze koje plaćaju na sve ono što kupe ili nabave. Evo toliko. Dakle, želim da vas podsjetim da je Ustav Republike Srpske vrlo decidan u pogledu zaduženja Republike. Član 70 Ustava, stav 6, kaže da Narodna skupština je jedina ta koja može da raspiše javni zajam i koja može da donese odluku o kreditnom zaduženju. Na temelju Ustava Republike Srpske svojevremeno je donesen zakon o zaduženju, dugu i garancijama, koji je članom 17 definisao da Narodna skupština može da donese odluku o kreditnom zaduženju, a prethodno vlada Republike Srpske treba da predlog odluke uputi u parlament. Ovdje imamo situaciju u kojoj vlada nije ispoštovala ni Ustav Republike Srpske, a samim tim ni zakon o zaduženju, dugu i garancijama. I ono što smo mi mogli da uradimo u tom momentu jeste da podnesemo na redovnu sjednicu koja je bila prije nekih 30 dana inicijativu da se uvrsti u dnevni red stavljanje van snage nezakonite odluke koju je donijela vlada u pogledu kreditnog zaduženja kada je u pitanju ovih 300 miliona dolara. Naravno, meni nije jasno zašto vlada Republike Srpske, odnosno zašto gospođa Cvijanović i gospodin Tegeltija idu u ovom pravcu, šta je njihov motiv kada Narodna skupština, vrlo dobro znamo, nije njihova ni očevina, nije njihova ni djedovina. I jedina pravna zaštita koju smo mi mogli u ovom momentu da učinimo jeste da podnesemo krivičnu prijavu protiv ova dva lica i na taj način da zaštitimo uzurpaciju institucija Republike Srpske koja dolazi, znamo mi od koga, od Milorada Dodika i njegovih Dodičića. Očekujemo da će tužilaštvo, okružno tužilaštvo u Banja Luci, razmotriti tužbu koju smo uputili. Očekujemo da će biti podignuta krivična prijava protiv lica koji očigledno ne da ne poštuju zakon, nego prvenstveno ne poštuju Ustav Republike Srpske. Ovo je poruka građanima da jednostavno radimo na tom da ono što je van zakona u suštini treba da se procesuira. I da se ovako nešto ne shvati kao naš pritisak na tužilaštvo, nego kao naše pravo da tražimo reakciju. Radi se u principu da ne zadužujemo se za 3000 maraka, nego za 300 miliona dolara, i to da ide mimo odluke Narodne skupštine. Siguran sam da će
institucije Republike Srpske, kada je sudstvo i tužilaštvo u pitanju, uradi svoj dio posla, a nije nam jasno zbog čega u principu ova aktuelna vlada nije iskoristila svoju mogućnost i provela to kroz Narodnu skupštinu. Evo, vlast u Republike Srpskoj nakon tačno godinu dana uspjela je da zatvori krug uništavanja Republike Srpske. Počelo je sve sa kupovinom narodnih poslanika i to je bilo javno i objavljeno. Taj predmet nikad nije završen, nije dozvolio specijalno tužilaštvo zbog ostatka dokaza. Zatim, sistematski se uništava bankarski sektor. Evo, vidite da je rad sudova u Republike Srpskoj veoma otežan, jer su depoziti osnovnih sudova i okružnih privrednih sudova u Banci Srpske i već evo punih 9 dana svi sudovi u Republike Srpskoj ne mogu da rade. Da bi se krug uspješno zatvorio, morate ići na Ustav, morate donositi odluke koje će podrivati same temelje Republike Srpske, a to je u ovom slučaju zbog loše ekonomske politike, lošeg poslovanja, lošeg upravljanja budžetom. Jedna nevjerovatna potreba da se krpaju te budžetske rupe, da se pozajmljuje novac preko sumnjivih fondova, a onda još ne možete ni to da uradite na zakonit način, već morate da kršite Ustav Republike Srpske da biste taj novac uopšte opravdali i još ne postoji vidljiv način kako će taj novac da uđe u Republiku Srpsku. Stranke opozicije, među njima je i Napredna Srpska, podržavaju naravno novu inicijativu. Smatramo da je pravni tim koji je pomagao u pisanju ove tužbe veoma dobro uradio svoj posao. Mi naravno nećemo prejudicirati odluku sudova, ali bi bilo potpuno jasno, to se radi o dva člana Ustava, oni su veoma decidni i znamo kakve su odluke donošene u Narodnoj skupštini. Ovo je flagrantno kršenje Ustava, ovo je protiv odluka Narodne skupštine i mi se zaista nadamo da će sudstvo Republike Srpske i tužilaštvo smoći snage da se stane na kraj ovom ovakvom urušavanju, suštinskom urušavanju Republike Srpske. Svedoci također da se u posljednje vrijeme, pogotovo intenzivirano posljednjih 10 dana, da se ovdje, iako je usložena bezbjedonosna situacija u cijeloj Europi, pokušava praviti jedno anarhično stanje, jedan strah kod građana, izmišljaju se, ajde da kažemo, razni pamfleti da je Milorad Dodik ugrožen, da je nekakav širok front protiv njega. Ja želim samo da kažem da upravo Milorad Dodik i njegova vlast urušava Republiku Srpsku po svim ovim osnovama kojim sam rekao. Hvala.